Pratite Dnevnik, dobar vam dan, evo šta izdvajam. 4 nova smrtna slučaja u Bosni i Hercegovini od koronavirusa. Sindikat radnika u zdravstvu još čeka sastanak sa vladom kantona Sarajevo. Opozicione stranke u federaciji najavile mogućnost protesta. U Sjevernoj Makedoniji vanredni parlamentarni izbori, prvi glasaju zaraženi. Novak Đoković odmara u Bosni i Hercegovini, obišao i piramide u Visokom. Pripadnici SIPE ponovo su pretresali carinsku ispostavu na međunarodnom aerodromu u Sarajevo zbog uvoza spornih respiratora iz Kine. Istražioci su izuzeli originalnu dokumentaciju koja im je potrebna u postupku, naveli su iz Uprave za indirektno oporezivanje, dok državno tužilaštvo navodi da tragaju za određenom dokumentacijom koja se zagubila. Istragu u predmetu respiratori provodi tužilaštvo BiH, a osumnjičeni u ovom predmetu su federalni premijer Fadil Novalić, direktor Federalne uprave civilne zaštite Fahrudin Solak, vlasnik firme Srebrena Malina Fikret Hodžić, te direktor Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine Aleksandar Zolak. U međuvremenu Srebrena Malina dobila je saglasnost pomenute agencije za uvoz preostalih 20 respiratora. A premijer Federacije Fadil Novalić pozitivan je na koronavirus. U vladi je prethodno zaražena sekretarica ministra za boračka pitanja. Ostali članovi kabineta, te resorni ministar Salko Bukvarević, dobili su negativne nalaze. Inače, u Bosni i Hercegovini su u protekla 24 sata registrovana 4 nova smrtna slučaja izazvana koronavirusom. 3 su evidentirana na području Tuzlanskog kantona, a preminula su 2 muškarca iz Banovića i Živinica, te jedna ženska osoba također u Živinicama. 4. smrtni slučaj je u Bijeljini. Radi se o muškarcu srednje životne dobi. Kada je riječ o novozaraženima, u federaciji je testiran 421 uzorak, od kojih je 71 pozitivan na COVID-19. S druge strane, u Republici Srpskoj je 19 novozaraženih, nakon testiranja 110 uzoraka. U Bijeljini je na koronavirus pozitivno i 2 djece. Jedno je 6, jedno je 8 godina i dobre kliničke slike bez simptoma i tegoba. Ja u principu sam u subotu i danas uzela reteste. Znači sve naše kolege koje su bile pozitivne, na prvom retestu su negativne. Danas su otišli drugi retesti i oni će nam se u roku od 5 do 7 dana vratiti na posao. Pitali smo i građane Sarajeva šta misle o povećanju broja zaraženih koronavirusom, osuđuju najviše nemarnost drugih građana. Pa ne znam, mislim da smo neodgovorni. Većina ih je neodgovorni. Ovo se raja opustila previše. I tako vidiš, svato bi bili 300 njih zaraženi. Odjednom. Doktori zaraženi najgore. Ja mislim da i ljudi, da su se ljudi sad opustili više nek što je trebalo. A pogotovo mladost dodijalo, to je ipak pola godine. Mislim 100% da smo neodgovorni. Sami prema sebi i prema svim drugim. Što se tiče toga, ja to nisam u to sigurno, ja te podatke nemam, pa da znam da li je to tačno. To je narod kriv. Narod kriv jednostavno. Ako malo popusti, to je kao stjesni pišti, popusti zvijezdi, to je tako. Eto. Štrajk zdravstvenih radnika u kantonu Sarajevo još traje. Sindikat radnika u zdravstvu iščekuje novi sastanak sa predstavnicima vlade kantona Sarajevo kako bi se pokušali njihovi riješiti problemi. I danas polusatni štrajk radnika u zdravstvu. Nadaju se pronalasku skorog rješenja. Problemi su i dalje razlika u koeficijentu plata. Samo usaglašavanje koeficijenata, odnosno količine novca koje treba za ovo izdvojiti. Mi imamo jednu opciju, premijer i direktor Zavoda zdravstvenog osiguranja imaju drugu opciju i eto, očekujem koliko danas ili sutra najkasnije da sjednemo ponovo sa premijerom i da to završimo. Iz Sindikata zdravstvenih radnika kantona Sarajevo navode da se nema više o čemu pregovarati, već da se čeka odluka premijera vlade kantona Sarajeva Marija Nenadića da prihvati član 37 prijedloga kolektivnog ugovora, oko kojeg su se javili najveći problemi gdje se iznosi ne poklapaju. Njihova opcija je 13,5 miliona, naša je 8 na godišnjem nivou, pola godine vam je već prošlo, dakle to je kod nas 4, a eto koliko kod njih 6,5. Iz Ministarstva zdravstva kantona Sarajevo nismo uspjeli dobiti odgovor.
Iz sindikata zdravstvenih radnika apeluju da je ovaj problem u nadležnosti premijera gospodina Nenadića, od kojeg također nismo dobili odgovor. I mišljenja građana su podijeljena. Neki su za povećanje plata radnicima u zdravstvu, dok drugi traže bolju uslugu domovima zdravlja. Pa treba, ipak su oni velikim obavezama. Platu kao platu treba povećati, ali treba je prvo i zaraditi. Svaka čast sad u ovom situaciji što su oni to odradili, ali može se ponašati da ja sam kao penzioner čovjek trpim njihovo to štrajkovanje. U svakom slučaju, jer oni su nosioci sve ove težine, sve je palo na njihova pleća. Nekima treba, nekima ne treba. I sindikata poručuju da sredstava ima, a da je rješenje pod hitno potrebno. Ako uzmete u obzir i silna obećanja i MMF novac i hiljadu nekih stvari, eventualno neki rebalans financija Zavoda zdravstvenog osiguranja, dakle tu imate jako veliki širok prostor da završite ono što hoćete, jer ovo maltretiranje koje je počelo još 2017. za vrijeme Konakovićeve vlade i nastavilo se do dana današnjeg. Najavljen je mogući sastanak sindikata i vlade do sredine ove sedmice. Ako se ne postigne dogovor, najavljen je nastavak štrajka. Nakon skoro dvije decenije bit će riješen pravni status 6 krovnih institucija kulture od značaja za Bosnu i Hercegovinu. Kanton Sarajevo trebao bi da riješi dugogodišnju agoniju Zemaljskog i Historijskog muzeja, Muzeja književnosti i pozorišne umjetnosti, Kinoteke Bosne i Hercegovine, Biblioteke za slijepa i slabovidna lica i Umjetničke galerije Bosne i Hercegovine. O ovome govorimo i u nastavku. Sa nama u živo dnevniku je ministar kulture i sporta kantona Sarajevo, Kenan Alikadić, dobar dan vam želim, ministre. Ima li kanton sredstva za finansiranje institucija kulture? Riječ je od više od 2 miliona maraka godišnje. Dobar dan, želim ja vama. Samo jedna mala ispravka, radi se o 7 institucija kulture, obzirom da se 6 njih finansira sa grantova Ministarstva kulture i sporta kantona Sarajevo i jedna iz Ministarstva obrazovanja kantona Sarajevo, tako da mi govorimo o 7 institucija na osnovu koji smo mi poslali dopis, odnosno inicijativu Vijeću ministara o rješavanju njihovog statusa. U toku je jedan dio izrade rebalansa budžeta kantona Sarajevo. Mi ćemo u eventualnom pozitivnom odlučivanju Vijeća ministara obezbijeti neophodna sredstva. Te institucije, već 6 njih tačnije koje se finansiraju iz Ministarstva kulture i sporta kantona Sarajevo, dobijaju iznos od 773.000 maraka na godišnjem nivou. Tako da mi govorimo o nekom iznosu oko 2 miliona, jer još uvijek nemamo detaljnu analizu te institucija, obzirom da nismo nikad dobili potpunu dokumentaciju, samo djelomičnu dokumentaciju na osnovnih sredstava kojim se odobravaju. U eventualnom slučaju da nam se odobri privremeno finansiranje upravljačkih struktura jedinstvenog upravnog i nadzornog odbora za svih 7 institucija, mi ćemo imati mogućnost da izumijemo svu dokumentaciju i da utvrdimo o kojem se iznosu radi, a nakon toga ćemo svakako putem skupštine i rebalansa budžeta kantona Sarajevo predvidjeti sredstva u budžetu za rješavanje ovog problema do u stvari konačnog rješavanja statusa ovih institucija. Evo, pomenuli ste iznos više od 700.000 maraka koji kanton planira izdvojiti. Je li to dovoljno? To su sredstva koja su već izdvojena i uplaćena ili u potpunom ili djelomičnom iznosu navedenim institucijama. Ona su samo jedan dio malog rješavanja problema i svakako nisu dostatni, jer se radi iznosu oko 3 miliona za ukupno finansiranje tih institucija, tako da kanton Sarajevo je prvi koji ove godine uplatio sredstva navedenim institucijama. Nedavno je federalno ministarstvo, odnosno vlada federacije, odobrila određeni dio sredstava. Državni nivo nije odobrio ništa, tako da se govori o nekim iznosima koji su ranije bili predmetom analiza, koji su se reducirali u prethodnom periodu i evidentno je njihovo opadanje, dok je kanton Sarajevo u prethodnom periodu imao konstantan rast sredstava koja, evo kažem opet, nisu dostatna za normalno funkcionisanje tih institucija. Evo kažete, malo i privremeno rješenje finansirana, na koji način osigurati trajno i kako doći uopšte do načina da se trajno osigura finansiranje ovih institucija? Trajno rješavanje prije svega statusa se mora rješavati na državnom nivou, tako da kanton Sarajevo nema tu ni ovlasti, nadležnosti, ni mogućnosti. Mi ćemo ovim finansiranjem, odnosno privremenim finansiranjem, izdvajanjem iznosa u potpunosti koji je neophodan za plate, naknade i normalno funkcionisanje institucija, obezbijediti da one mogu vršiti i obavljati svoju djelatnost onako kako je to neophodno. Moramo svakako naprijediti njihov rad nakon toga, ali do nekog trajnog rješavanja njihovog statusa se mora uključiti maksimalno država, a sredstva naravno obezbijeti u skladu sa nadležnostima koje ih definišu. Dobro. Gospodine Alikadiću, šta je sa Nacionalnom i Univerzitetskom bibliotekom? Zadržava li kanton osnivačka prava?
Ta biblioteka je u Ministarstvu obrazovanja, kao što sam rekao, nije u Ministarstvu kulture i sporta kantona Sarajevo. On se djelomično finansira iz budžeta kantona Sarajevo, a svakako o tome ću vam znate više govoriti ministar obrazovanja. On je aktivno uključen u rješavanje ovoga problema, tako da zajednički rješavamo svi 7 institucija, odnosno 6 iz Ministarstva kulture i sporta i 1 iz obrazovanja. I ta biblioteka će biti eventualno usvajanje inicijative koju smo mi poslali privremeno riješena kada je u pitanju njeno financiranje. Evo, govorili smo o iznosima i planiranim sredstvima i osiguranim sredstvima. U koju instituciju se najviše ulaže? I bit će ulaženo? Najviše se ulaže, kada se govori o iznosu, najviše se ulaže u Zemaljski muzej, ali kad govorimo o procentu, oni nisu najviše zaspjeni, obzirom da ima sredstava koja nisu adekvatno raspoređena, jer nije bilo neke detaljne analize, tako da neke institucije već imaju obezbijeđene plate na godišnjem nivou, dok Zemaljski muzej tu ima u nekim procentima od 48. Svakako iznos od 300.000 koliko oni dobijaju nije dostatan, nije adekvatan za njihovo normalno funkcionisanje, a neke institucije, ako ste pogledali rezultate vlade, federacije, onoga što su oni odobrili, evidentno je da su neki već obezbijedili iznose potpune za plate u ovoj godini. Ministre, hvala vam za izdvojeno vrijeme i što ste govorili u Dnevniku. Hvala i vama. Nakon kolektivne dženazije i ukopa posmrtnih ostataka 9 žrtava i obilježavanja 25. godišnjice genocida u Srebrenici, jutros je u Memorijalnom centru Potočari počela reekshumacija kako bi se ranije identificiranim i ukopanim žrtvama dodali njihovi posmrtni ostaci koji su naknadno pronađeni. Reekshumacija će se uz dozvolu i prisustvo porodica žrtava vršiti cijelu sedmicu, a ponovo će biti otvoreno 68 mezara. Ovo je do sada 13. reekshumacija. U proteklih 12 dopuna posmrtnih ostataka kompletirano je 754 žrtve genocida u Srebrenici. Kod 11 ukopanih žrtava drugi put vršena je reekshumacija. U okviru obilježavanja genocida u Srebrenici danas je organizovan obilazak lokacija na kojima su vojno-policijske snage Republike Srpske počinile masovne zločine nad Bošnjacima. Na brojnim stratištima Novaka Saba, Orahovac, Petkovci, Brana, Kozluk, Branjevo, Pilica, Kravica, Budak te Potočari, članovi udruženja koja okupljaju preživjele žrtve genocida, polaganjem cvijeća i učenjem Fatihe odali su počast nevinim žrtvama. Sa puno dostojanstva uzdignuti. Tri mi je brata ubijeno i otac. Svi su znači ukopati. Nijedno kompletno tijelo nije. 2012. brat je najmlađi ukopan 69. godište. Samo sad 2-3 koste. Novo obilježavanje idimo svake godine. Tražimo naše nestali. Tražimo pravdu za naše, a zločinci da se pohvata i da se kazni. Svake godine nas je sve manje i manje, jer majke umiru. To je tuga i jad šta se dešava. Premijer Slovenije Janez Janša nije se danas htio izviniti zbog stava kojeg je objavio na Twitteru na 25. godišnjicu genocida u Srebrenici. Šokirao je sve porukom u kojoj je, pored ostalog, kazao da Srebrenice 1995. ne bi bilo da je UN osudila komunističke zločine na isti način kao Holokaust. Na poziv opozicije da se izvini, Janša se oglušio, pa su zastupnici ljevice i socijaldemokrata napustili zasjedanje parlamenta. Sastanak predsjednika opozicionih stranaka u federaciji održan je danas, ali virtuelno. Sastanku su prisustvovali lideri naše stranke SDP-a, Nezavisnog bloka, Naroda i pravde, Platforme za progres i Hrvatske stranke. Pokušaj vladajućih stranaka da demokratiju stave u karantin i suspenduju pravo građana da biraju i budu birani predstavlja tačku koju neće tolerisati opozicione stranke. Jasno su poručili kako je presudno važno da se osiguraju sredstva za održavanje lokalnih izbora. Najavili su koordiniran rad uz otvorenu mogućnost pridruživanja i drugih opozicionih političkih partija iz cijele Bosne i Hercegovine. Usvajanje novog izbornog zakona u kojem ćemo omogućiti ljudima elektronsko glasanje i mogućnost veće transparentnosti tog izbornog procesa je temelj na kojem se trebaju dešavati sve buduće promjene. Dakle, ja sam uvjeren da ljudi u Bosni i Hercegovini žele promjene. Dakle, ljudi godinama u zadnjem periodu, dakle, godinama traže tu vrstu promjene. Samo što kroz izborni proces ipak ovi koji kontrolišu taj sistem,
oni učine i pokažu da u stvari su ljudi glasali onako kako su glasali, odnosno da ovi i dalje ostaju na tim pozicijama. Dakle, novi izborni zakon koji će omogućiti transparentnost, elektronsko glasanje, skeniranje glasačke listića je temelj na kojem se treba dešavati nova promjena. I to je jedna od stvari na koje smo mi i danas, insistiramo, o tome smo i danas razgovarali i mi ćemo do kraja ustrajati na tim takvim principima i u narednom periodu. I delegacija Evropske unije u Bosni i Hercegovini komentarisala je neusvajanje državnog budžeta i izmjena izbornog zakona. Poručili su da je provedba izbora u skladu sa evropskim standardima, uključujući i lokalne izbore u Mostaru, broj 1 na listi ključnih prioriteta iz mišljenja Evropske komisije o zahtjevu Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji. Odlaganje usvajanja državnog budžeta za 2020. godinu u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine bi ugrozilo održavanje lokalnih izbora. Politički lideri u Bosni i Hercegovini trebaju djelovati odgovorno kako bi ispoštovali temeljne demokratske principe. Stoga ih pozivamo da bez odlaganja osiguraju neophodna sredstva za održavanje lokalnih izbora 2020. godine diljem zemlje, uključujući u Mostaru. Sud Bosne i Hercegovine osudio je uposlenika granične policije Bosne i Hercegovine Raju Kikića na 5 mjeseci zatvora, jer je 16. marta osobama koje su dolazile iz Austrije dozvolio bez zdravstvenog pregleda i rješenja o izolaciji nezakonit ulazak u Bosnu i Hercegovinu. Prethodno je zahtijevao i primio novčanicu od 20 eura. Optuženom se u izrečenu kaznu zatvora uračunava vrijeme koje je proveo u pritvoru od 18. marta do 6. maja. Migranti koji su ilegalno boravili u napuštenoj zgradi nekadašnjeg doma penzionera u središtu Bihaća, jutro su u objektu izazvali nekoliko manjih požara kako bi onemogućili policijsku akciju izmještanja svih osoba u prihvatni kamp na lokalitetu Lipa. Vatrogasci su brzom intervencijom lokalizirali sve požare te omogućili policijskim službenicima ulazak u zgradu. Iz MUP-a USK pretpostavljaju kako je u prethodnim danima tu boravilo i više od 100 osoba, ali da je određeni broj migranata ovaj put uspio pobjeći. Oni su nastojili na neki način usporiti, odnosno onemogućiti ulazak pripadnika policije u objekat bivše zgrade penzionera. Tako da su na samim ulazima zapalili stare deke, staru čebad, određeno smeće, te pokušali usporiti, odnosno onemogućiti ulazak pripadnika policije u sami objekat. Predsjednik Kosova Hašim Tači danas je u Hagu na saslušanju povodom optužnice za ratne zločine, a na poziv specijalizovanog tužilaštva Kosova. U optužnici od 10 tačaka Tači, Kadri Veselji i ostali terete se za niz zločina protiv čovječnosti i ratnih zločina, uključujući prisilno nestajanje osoba, progon i mučenje, te snose krivičnu odgovornost za skoro 100 ubistava, među kojima su kosovski Albanci, Srbi, Romi i osobe drugih nacionalnosti, kao i politički protivnici. Optužnica se sada nalazi kod sudije zaduženog za njeno preispitivanje i donošenje odluke o potvrđivanju. U Sjevernoj Makedoniji počelo je glasanje na vanrednim parlamentarnim izborima. Prvi pod posebnim zdravstvenim protokolom glasaju zaraženi COVID-19. Za glasanje se prijavilo 706 zaraženih koronavirusom koji su u samoizolaciji ili karantinu od više od 3000 aktivnih slučajeva. Zaražene glasače uz posebne mjere zaštite prilikom glasanja posjetit će birački odbori u kojima su i ljekari. Zbog pandemije glasanje na izborima prvi put traje 3 dana. Sutra glasaju nemoćni bolesnici i zatvorenici, dok će u srijedu glasati svi ostali punoljetni građani. Glasači će birati između lista 15 koalicija i partija. Nadam se boljem životu i ekonomiji, rastućim platama, a da će mladi prestati napuštati zemlju i da će stariji biti zadovoljni životom u Sjevernoj Makedoniji. Ne očekujem ništa, kao i do sada. Možda će Evropa uspjeti poboljšati stvari, inače naši ljudi ovdje nemaju šta ponuditi. Biće onako kako diktira Evropa. Pa to nije pametno. Pogledajte šta se dogodilo u Srbiji za vrijeme i nakon izbora. Nije pametno. Trebali smo čekati dok ta kriza ne prođe prije održavanja izbora.
Poljski predsjednik Andrzej Duda odnio je tjesnu pobjedu na predsjedničkim izborima. Duda je osvojio 51,2% glasova, dok su izbori privukli rekordnih 68,2% glasača. Izbori su predstavljeni kao bitka za budućnost zemlje te kao rješenje za zategnute odnose sa Evropskom unijom. Duda je konzervativac koji predvodi nacionalističku stranku Pravo i pravda, dok je Rafael Trzaskowski socijalno-liberalni gradonačelnik Varšave. Očekuje se da će pobjeda Dude dovesti do daljih kontroverznih reformi pravosuđa i stalnog protivljenja pobačaju i pravima seksualnih manjina. Poljska je jedna, to je sve naše i moramo učiniti sve što je moguće da život ovdje bude što bolji. Obećavam da ću pokušati učiniti upravo to, ali i omogućiti da predsjednička palata i dalje bude otvorena za ljude sa različitim pogledima i uvjerenjima. Crna Gora danas slavi Dan državnosti. Predsjednik Milo Đukanović rekao je u povodu praznika da samo na temeljima antifašizma Crna Gora može postojati kao građansko, multietničko i demokratsko društvo, te da su u njoj, za razliku od zemalja okruženja, rijetki pokušaj revizije historije, optuživši Srpsku pravoslavnu crkvu da upravo to pokušava činiti, te da se miješa u državnu politiku. Bugari opet na ulicama. Peti dan zaredom očekuje se nekoliko hiljada demonstranata koji protestuju protiv korupcije i zahtijevaju ostavku konzervativne vlade premijera Bojka Borisova. U Sofiji je više od 3000 ljudi sinoć protestovalo ispred sjedišta vlade, uzvikujući mafija i ostavka. Demonstranti su se prošetali do parlamenta, blokirajući saobraćaj u centru glavnog grada Bugarske. Ministarstvo unutrašnjih poslova saopštilo je da je protest završen bez incidenata. Nekoliko stotina građana protestovalo je i u desetak drugih bugarskih gradova. Ministri vanjskih poslova Evropske unije kritikovali su Tursku zbog promjena statusa Aja Sofije iz muzeja u džamiju i traženje nafte i gasa u spornim mediteranskim vodama. Na prvom sastanku licem u lice nakon nekoliko mjeseci ministri su planirali da razgovaraju o zaoštravanju stava Ankare, mada se ne očekuju neposredne mjere. Prvi imam ponovno otvorene džamije Aja Sofija postao je Feruh Mušter, koji je porijeklom Bošnjak i tečno govori bosanski jezik. Rođen je u gradu Kutadži 1971. a tu je završio osnovno i srednje obrazovanje. On je ranije bio imam jedne džamije u Istanbulu, a često dolazi i u našu zemlju. Aja Sofija je, podsjećam, u petak ponovo postala džamija. Nakon sudske odluke, dekretom samog predsjednika Erdoana, ovaj nekadašnji muzej ponovo je postao bogomolja. Prvi reket svijeta, Novak Đoković, boravi u Bosni i Hercegovini. Posjetu je započeo na Trebeviću, a posjetio je i arheološki park Bosanska piramida Sunca u Visokom. U glavnom BH gradu boravit će do srijede. Podsjetimo, jedne od stanica teniskog turnira Adria Tour bili su Sarajevo i Banja Luka. Međutim, zbog novonastale situacije u vezi sa koronavirusom, odigravanje susreta u ova dva BH grada je otkazano. Ovu informaciju organizatori su saopštili nedugo nakon što je postalo poznato da su i Novak Đoković i njegova supruga Jelena bili pozitivni na koronavirus. O sportu ćemo i u nastavku. Amina Kajtaz je nova mis sporta Hrvatske. Djevojka rođena u Njemačkoj dugo je živjela u Mostaru, a trenutno živi u Zagrebu. Plivačica je zagrebačke mladosti, a na posljednjem državnom prvenstvu osvojila je čak 6 zlatnih medalja. Kćerka je Seada Kajtaza, legendarnog fudbalera Mostarskog Veleža. Mis sporta Hrvatske 2020. je Amina Kajtaz! U finalu se našlo 13 djevojaka. Široka je lepeza sportova kojim se bave, od sportske gimnastike i fudbala preko atletike i skokova u vodu do stonog tenisa i karatea. Finalistkinje su 3 puta izlazile pred žiri. Najatraktivniji je bio talent show u kojem su djevojke u 45 sekundi morale najbolje što mogu i znaju predstaviti sport koji treniraju. Na kraju, mis fotogeničnosti sporta Hrvatske za 2020. godinu je Nina Vuković. Druga pratilja je fudbalerka Mija Kalašić, a prva pratilja bodybuilderka Klara Krismanić. Show buzz je u stvari kompletan sport, je biznis.
I sad se tu samo ono što se kaže dodaje ta riječ show i ispada show biz. Međutim, ono što dakle vrlo specifično za našu državu da ovdje rijetko ko može biti prava zvijezda i rijetko ko može preko sporta bude u tom show bizu. U Bosni i Hercegovini još uvijek nema oficijalni izbor najljepše sportiskinje, ali je prelijepa Mostarka nezvanični nosilac ovog priznanja, dok se u Hrvatskoj izvanično okitila laskavom titulom. U bazenu ili van njega, Amina mami uzdahe. A kako danas mnogi koriste Instagram za promociju, tako se i ova plivačica bacila u manekenske vode i postala ambasador brojnih brendova. Bitno je možda u tom nekom segmentu o kojem pričamo, showbiz, ali dakle u tom nekom sportskom segmentu neće mu taj neki izbor za mis ili mistera sporta donijeti neki bolji rezultat. Dakle, on ili ona mora nastaviti da trenira da bi ostvario rezultate u sportu. Javnost je Aminu bliže upoznala 2016. godine nakon nastupa na olimpijskim igrama u Riju, kada je svojom ljepotom sve ostavila bez teksta. I dok se u Bosni i Hercegovini ne organizuje zvanični izbor najljepših sportista, ostaje nam da naši sportisti laskava priznanja dobijaju u zemljama okruženja. Ostale sportske novosti u nastavku programa, prije toga biznis vijesti. Dnevnik je završen, ugodan ostatak dana.